kao rezultat migracija u Bosni i Hercegovini prema istraživanjima Westminster Fondacije za demokratiju, BiH društvo izgubi ukupno 1,5 milijardi eura svake godine. Najčešće pomenuti razlog odlaska mladih iz BiH i česta prepreka za rast i razvoj su upravo prilike za zaposlenje. Kao pokazatelj da se zapošljavanje mladih smatra političkim prioritetom, potrebno je ubrzati proces kreiranja plana implementacije garancije za mlade u BiH koja će ponuditi sistemska rješenja za ovaj važan problem. Nešto što je pozitivno i što je prilika, a koju Bosna i Hercegovina nedovoljno trenutno koristi, jeste sigurno program garancije za mlade, koji se uz podršku delegacije Evropske unije u koordinaciji Ministarstva civilnih poslova trenutno kreira u Bosni i Hercegovini, ali naravno u odnosu na druge zemlje Zapadnog Balkana je jako usporen i Bosna i Hercegovina je trenutno najsporija u implementaciji ovakvog programa. Prema domaćim zakonima i brojnim međunarodnim propisima koje je Bosna i Hercegovina rekla poštovati, pravo mladih da budu pitani za sve procese kojih se njih tiču je zagarantovano i neupitno. Nažalost, u praksi to često nije slučaj. Jedan od primjera je i neformiranje Komisije za koordinaciju pitanja mladih BiH. Neispunjavanje zakona u vidu formiranja komisija na lokalnim nivoima za mlade, ali kako na lokalnim nivoima, tako i na nivou Bosne i Hercegovine, i smatramo da bi formiranje tih komisija za mlade koje su po zakonima omogućilo mnogo veću uključenost mladih u procese donošenja odluka i njihovu aktivnu ulogu u društvu. Poseban problem je u manjim lokalnim zajednicama gdje je izražen problem ekonomske nerazvijenosti i niži životni standard, te samim tim izražen je problem implementacije zakona za mladi. Brčko je jedan od gradova koji prednjači po broju odlaska mladih u potrazi za poslom. Pa ono na čemu aktivno radimo jeste izgradnja ambijenta u kojem bi mladi odlučili se da ostanu u Brčkom distriktu. U BiH imamo tri aktivna zakona o mladima koji propisuju omladinske politike, ali je problem u njihovom neprovođenju. Primjer dobre prakse može biti Republika Srpska, jer dugo godina ima formiranu omladinsku politiku, ali i veliki broj lokalnih omladinskih politika.